U toku su završni radovi u ulici Milana Todorovića u Košutnjaku, koju karakteriše veliki broj privrednih subjekata, ali i domaćinstava. Vrednost ove investicije iznosi 10 miliona dinara. Ovde nikada, nažalost, nije bio asfalt i ovo je ostalo tako blizu magistralnog puta, tako daleko od civilizacije, zato što je bio makadam u veoma lošem stanju, naravno bez trotoara, bez saobraćajnice, bio je makadam, veoma nepristupačan i za ovih 10 domaćinstava, 10 kuća, ali i za ova 4 privredna subjekta. Mnogo znači zaista i za dopremanje sirovina privrednicima, ali naravno pre svega za život građana mjesta zajednica Košutnjak koji su živeli decenijima u prašini. U mesnu zajednicu Košutnjak u prethodne 4 godine lokalna samouprava investirala je preko 250 miliona dinara, računajući projekat potpune rekonstrukcije osnovne škole Ratko Mitrović, ali i saobraćajnice Mala kolonija, ulica Danila Mitrovića Avrama, Jakova Albaharija i Stevana Provenčanog. Pre 2 godine smo radili i skoro 2 kilometra u samom Košutnjaku, dakle to smo uspeli da završimo. Radili smo i 2 dečije igrališta, naravno konstantno čišćenje Lupnjače, reke Lupnjače, korita reke Lupnjače. Imamo još puno planova, pre svega da uradimo u donjem delu Košutnjaka prema Moravi i crpnu stanicu za 29 domaćinstava za fekalnu kanalizaciju. Projekat je u samom završetku i to će biti takođe veoma važna investicija za građane mesta zajednice Košutnjaka. Na zahtev grada Čačka, upućeno Vladi Republike Srbije, sredstva za asfaltiranje ulice Milana Todorovića obezbeđena su iz javnog preduzeća Putevi Srbije.